Vesti Srpske radiotelevizije. Uvaženi gledaoci, pratite Vesti Srpske televizije. Prije tačno godinu dana vladike, sveštenstvo i monaštvo Srpske pravoslavne crkve litijom od Hrama Hristovog Vaskrsenja do Skupštine Crne Gore poslalo je poruku da neće pristati na bezakonje. Njima se pridružio i veliki broj vjernika ispred Crnogorskog parlamenta za krst časni i slobodu zlatnu. Na tome je utemeljeno zakonodavstvo do naših vremena. Na ovo podsjećamo parlament, njihova je odgovornost veća ako zakone temelje na ovoj istini. Nismo ovdje ni protiv koga, nego da izrazimo poštovanje ovom domu, kazao je tada mitropolit Amfilohije. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije novog virusa korona, juče su završile analizu i institutu dostavile rezultate za 2552 uzorka na novi virus, među kojima je ukupno registrovano 520 novopozitivnih slučajeva infekcije. Od jučerašnjeg presjeka institutu su prijavljena dva smrtna ishoda povezana sa COVID-19. Tokom božićnih i novogodišnjih praznika neće biti zabrane kretanja u večernjim satima, kako je prvobitno bilo predviđeno mjerama Ministarstva zdravlja. Na snazi ostaje zabrana međugradskog saobraćaja za dane vikenda od petka u 22 sata do ponedeljka u 5 sati. Potpredsjednik vlade Dritan Abazovića je najavio da će vlada na današnjoj sjednici razmatrati odluke o smjenama u određenim javnim preduzećima. Prema saznanjima dnevnih novina, prioritet novoj vladi će biti smjena vrha menadžmenta u velikim kompanijama poput Aerodroma, Montenegro Airlinesa, Elektroprivrede Crne Gore, Rudnika uglja, Plantaža itd. Ministar unutrašnjih poslova Sergej Sekulović završio je sve procedure za raspisivanje konkursa za izbor direktora uprave policije, a kako saznaje dan, konkurs će biti raspisan od ponedeljka i trajaće 20 dana. Vršilac dužnosti direktora uprave policije je Vesko Damjanović i on je na toj poziciji zamijenio Veselina Veljovića. Uprava za kadrove Crne Gore raspisuje konkurs za funkciju direktora uprave policije. Nakon saslušanja u specijalnom državnom tužilaštvu, direktor uprave za nekretnine Draganu Kovačeviću određeno je zadržavanje do 72 sata. On je uhapšen juče pod sumnjom da je stvorio kriminalnu organizaciju u kojoj su, između ostalih, djelovali i Ana Lakićević i Krsto Pavićević, načelnica Tivatske područne jedinice te uprave i geometar. U Srbiji u poslednja 24 sata od posljedica zaraze virusom korona preminuo još 51 pacijent. Zaraženo je 4426 osoba, testirano je 16617 osoba, a na respiratorima 309 pacijenata. Iz vlade Srbije zvanično je saopšteno da će premijerka Ana Brnabić primiti vakcinu protiv virusa korona u Institutu za virusologiju vakcine i serume Torlak. Pored nje vakcinu će primiti i ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević i epidemiolog Predrag Kon. Nakon vakcinacije oni će dati izjave za medije, saopšteno je iz vlade. Oni će primiti vakcinu Pfizer-BioNTech koja je juče stigla u Srbiju. Broj oboljelih u svijetu od virusa korona je preko 79 miliona prema podacima portala Worldometers. Do sada se oporavilo 55,4 miliona ljudi, a preminulo je 1,73 miliona pacijenata. U Crnoj Gori danas promjenjivo do potpuno oblačno, mjestimično povremeno kiša, na primorju već prije podne, a na sjeveru ponegdje tokom noći. Najviša dnevna temperatura vazduha od 7 do 16 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste Vijesti Srpske televizije. Ove i ostale informacije možete pročitati i na našem internet portalu srpskenovine.cg.com. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana. Vijesti Srpske radiotelevizije.